mi da bi izvozili, mi moramo parirati Nemcima, Evropskoj uniji, da imamo proizvod po ceni koštanja njihov ili jeftiniji, zato što oni već imaju tržišta, imaju bogato tržište, imaju bogato stanovništvo, oni mogu prodati bogat proizvod. Znači mi moramo još bolje i jeftinije proizvesti od njih, a moramo od njih kupiti farmu, moramo od njih kupiti opremu, moramo od njih kupiti genetiku. A da bi to napravili, to mogu samo moćne privatne kompanije, a privatna kompanija treba 50-100 godina da se napravi. Sad imamo tu primjer da odete da snimite jednu štalu gdje imate u jednoj štali 1000 bikova. E, to je moja bila ideja od mali nogu da napravim nešto veliko, a jeftino. Upravo to sad radimo. I sad smo napravili to u Bajmoku i sad još jednu farmu pravimo gdje ćemo imati 4000 svinja u turnusu, ali to uvozimo u početku nemačke prasiće od 25 kila, koji su bolji i povoljniji i koji svaki će dan imati od 1,100 do 1,300 prirasta, imaće dnevno. A na 4 farme radi jedan čovjek.